U Sarajevu postignut dogovor o finansiranju autoputa Beograd-Sarajevo-Beograd, a u Brčkom konačno utvrđene trase koridora ovog, ali i autoputa Beograd-Banja Luka koji prolaze kroz distrikt. Dogovorena je i trasa za gasovod. Rješenje je ponudio Zavod za planiranje, projektovanje i izgradnju distrikta. Time su otklonjene sve prepreke za realizaciju kapitalnih projekata. Otklonjene su smetnje za utvrđivanje trasa autoputeva koji će prolaziti kroz Brčko. Koridori ne bi trebalo da prolaze kroz naseljena mjesta jer će, kako saznajemo, biti pomjereni za 200 metara. Sada je na distriktu Brčko da učini sve potrebno da bi se nadoknadilo izgubljeno vrijeme oko eksproprijacije i izrade određenih zakonskih propisa. Siguran sam da će i distrikt Brčko u daljoj razradi ovih koridora učiniti maksimalan napor da konačna rješenja budu pripremljena za usvajanje. Ostalo je samo na tehničkom sada nivou da zavod distrikta u skladu sa procedurama koje struka nalaže sačini konačan prijedlog koji bi još jednom, dakle, u savjetodavnom smislu bio sagledan od strane autocesta Federacije i autoputeva Republike Srpske i može se ići u parlamentarnu proceduru, odnosno na javni uvid. Kada je reč o trasi, usvojeno je mišljenje distrikta, a autoputevi Srpske i autoceste Federacije BiH prilagodili su svoje rješenja. Republika Srpska već uveliko gradi autoput od Banja Luke prema Beogradu, koji je dio trase autoputa Sarajevo-Beograd. Mi smo već počeli radove od Vukosavlja do Brčkog. Imamo već usaglašenu priču oko gradnje koridora 5C. Da smo praktično koridor 5C zatvorili kada je u pitanju financijska, pa mogli bismo reći tehnička strana i da sad prestoje, znači, samo proceduralne, tehničke i tehnološke pretpostavke i uvjeti da se to privede kraju. Autoput koji će se graditi kroz Brčko izuzetno je važna za distrikt, Republiku Srpsku i Federaciju BiH jer je savremena saobraćajna infrastruktura neophodna za nova ulaganja. Ovi autoputevi povezuju i entitete i Bosnu i Hercegovinu sa zemljama Zapadnog Balkana, ali istovremeno sa Evropskom unijom. Ovaj autoput koji prolazi kroz Brčko i prema Banja Luci i prema Sarajevu doneće jednu novu dimenziju i doneće zaista jednu novu poziciju i mogućnost da Brčko distrikt ima još bolju poziciju za strane, ali i domaće ulagače. Dogovorana je trasa za gasovod koji će prolaziti kroz distrikt Brčko. Do kompromisnog rješenja došlo je pravilima struke i bit će zadovoljene sve strane zainteresovane za njegovu izgradnju.